Izložba Crnogorsko svijetlo oružje rezultat saradnje muzejskih ustanova iz Nikšića i Vrbasa svečano je otvorena protekle sedmice. Etnografsku postavku velike istorijske vrijednosti čine primjerci nošnji i oružja koji su tokom 19. i prve polovine 20. vijeka bili u upotrebi na teritoriji današnje opštine Nikšić. Na izložbi su predstavljene i slike i ilustracije Ilije Šobajića. Na izložbi posjetioci će imati priliku da vide reprodukcije jednog od crnogorskih poznatih akademskih slikara Ilije Šobajića, koji je slikao portrete iz života Crnogoraca. Ono što bih posebno izdvojila jeste naoružanje, to su jatagani i sablje. Posebno jatagani jer su oni smatrani nacionalnim simbolom, nacionalnim oružjem Crnogoraca. A od vatrenog oružja to je svakako džeferdar i ledenice, koji su doživljavani više ne samo kao oružje, nego kao i nakit i kao nešto sa čime se diči. Ova značajna saradnja institucija kulture Vrbasa i Nikšića, gradova pobratima, inicirana je početkom godine, a izložba je, kako ističu rukovodioci, početak realizacije brojnih zajedničkih projekata. S obzirom na to da u Vrbasu živi puno ljudi koji su porijeklom iz Crne Gore i da su naše veze jake, to mi sarađujemo na svim nivoima, rekla bih, pogotovo naša opština Nikšić sa opštinom Vrbas. Sad, što se tiče ovog odnosa između muzeja i saradnje, mi smo tek na početku te priče i ja se nadam da ćemo imati šta da ponudimo jedni drugima. Ovo je prva jedna naša zajednička aktivnost i mislim da šta bi Crnogorci nego prvo pa muško, prvo pa oružje. Što se tiče saradnje sa muzejom Nikšić, pregovori su počeli još u proleće i njihova vredna ekipa je odradila jedan jako ozbiljan posao. Želela bih da naglasim da je ova izložba nešto što predstavlja kuriozitet, nešto što ne može da se vidi svugde, događaj koji treba ispratiti i kome treba posvetiti pažnju. Izložba Crnogorsko svijetlo oružje u Gradskom muzeju Vrbasa postavljena je do 14. oktobra.